Iz Mladenovca za Srbiju naziv je projekta koji će u okviru manifestacije Dani evropske baštine biti realizovan 27. i 28. septembra. Ova manifestacija rezultat je međuresorne saradnje kulture i poljoprivrede. Mi znamo da su naša sela vrlo bogata i sa proizvodima i sa vrednim ljudima, tako da smo ovaj projekat osmislili da žene koje inače svoje proizvode prerađuju, da pokažu Mladenovčanima, da pokažu Srbiji šta one umeju i šta mogu da proizvedu same u svojim domaćinstvima. Izaći će sve žene iz tog projekta, pridružit će im se pčelari koji tradicionalno imaju jesenju manifestaciju, a tu su i cvećari bez kojih se ne može i naši vredni proizvođači voća iz Dubone. Žene iz Mladenovca izlagaće i na sajmu etnohrane u Beogradu. U novembru mesecu svake godine gradska opština Mladenovac na štandu grada Beograda predstavlja svoje poljoprivrednike. Ove godine ćemo takođe imati mogućnosti da to uradimo i ide nas mnogo više nego do sad što je bilo na etnosajam. Imamo već poziv pa ćemo o tome pričati kad dođe vreme. U Mladenovcu će i ove godine biti organizovana revija narodnih nošnji. Na samom projektu će biti angažovani i profesionalci koji su i prošle godine pomagali. Naš prijatelj Omer Petojević iz Aranđelovca koji će biti voditelj. Solista nacionalnog ansambla Kolo Višnje Jovanović koji će sa svojom grupom iz Kulturno-umetničkog društva, pevačkom grupom Dimitrija Kuturovića uzeti učešće i ona kao solista. I prvakinja nacionalnog ansambla Kolo Ana Mirković koja će učestvati u samoj pripremi devojaka i momaka za izlazak na scenu koja iziskuje da je svaki kostim zahteva drugačije oblačenje, drugačije nošnje, drugačije frizuru, drugačiji nakit oglavlja. U organizaciju su se uključili i članovi kulturno-umetničkih društava iz Mladenovca. To iziskuje veliku pripremu jer mi ovde u našim fundusima nemamo sve te originale, tako da smo mi to sve prikupili i odradili. U samom projektu će učestvovati kulturno-umetnička društva iz naše opštine, KUD Slavko Manojlović iz Mladenovca, KUD Ljubomir Jovanović Geđa iz Kovačaca i KUD Šumadija iz Vlaške. Revija narodnih nošnji biće organizovana 2. oktobra od 20 časova u holu Sportsko-rekreacionog centra u Mladenovcu.